Cijenjeni gledaoci, dobro vam večer. Ovo su novosti Srpske televizije. Na društvenim mrežama se pojavio jeziv video snimak na kojem su prikazana dvojica muškaraca dok pale zastave Srbije. Islamisti, iza kojih je zastava sa arapskim pismom, kao i ratna zastava armije Bosne i Hercegovine, maskirani su te u rukama imaju puške, a u jednom momentu čuje se i pucanj. Za sada nije poznato kada je i gdje videosnimak nastao, ali se pretpostavlja da je načinjen u Bosni i Hercegovini, o čemu svjedoči i pjesma koja se čuje u pozadini. Kako saznaju nezavisne novine, riječ je o pjesmi pod nazivom Tigrovi Bosne, čiji tekst ima jasnu poruku. Učvrsti nas, moj Allahu, odani smo Resulahu. Srbija od Bosne i Hercegovine očekuje da u najkraćem roku sprovede istragu o spaljivanju srpske zastave, poručuje ministar u vladi Republike Srbije Aleksandar Vulin i istakao da će u suprotnom to učiniti nadležne službe Srbije. Malo je većih uvreda koji jedan narod i jedna zemlja mogu da dožive nego što je spaljivanje njihove zastave. Od organa Bosne i Hercegovine očekujemo da u najkraćem roku sprovedu istragu i izveste nas da li se ovaj nečuveni incident spaljivanja srpske zastave, uspevanje terorističkih pesama odigrao na prostoru Bosne i Hercegovine i ako jeste, ko je odgovoran za ovu nečuvenu uvredu i ovu nečuvenu provokaciju i naravno šta je urađeno sa ljudima koji otvoreno propagiraju mržnju prema Srbima, prema Srbiji i prema terorizmu. Ukoliko to ne urade, mogu biti potpuno sigurni da će nadležne službe Republike Srbije učiniti sve da do istine dođemo mi. Nećemo čekati ponovo godinu dana da se sazna ili ne sazna ko je pokušao da ubije Aleksandra Vučića u Srebrenici. Nema potrebe da čekamo još godinu dana da saznamo ko je spaljivao srpsku zastavu i ko je pretio čitavom srpskom narodu. Srpska zastava je svetinja ovog naroda, srpska zastava je simbol svega za što su naši preci živeli. Srpska zastava je simbol slobode za koju Srbija veruje i zbog koje Srbija živi. Ministarstvo inostranih poslova Republike Srbije uručilo je protestnu notu ambasadoru Republike Hrvatske u Beogradu Gordanu Markotiću, kojom najoštrije protestuje zbog poništavanja osuđujuće presude izrečene protiv Alojzija Stepinca, koju smatra rehabilitacijom fašizma i ustaške NDH. Mi želimo, isto kao i sa Hrvatskom, želimo dobrosusedske odnose, želimo da budemo faktor mira, pomirenja, stabilnosti, ali niko Srbiju neće ponižavati. Ako Hrvatska misli da mi treba da aplaudiramo što rehabilituju NDH, danas je Hrvatska zemlja u kojoj se dešava rehabilitacija fašističke tvorevine. Stepinac je bio duhovnik ustaškog pokreta. On je blagosiljao zločine, blagosiljao je ustašku državu govoreći da je to Božje delo, Božji dar Hrvatima. On je govorio da nije, on je na suđenju se branio ćutanjem. Jedino je progovorio kad je trebalo da kaže da li je bilo pokrštavanja Srba. Rekao je nije bilo pokrštavanja, to je bio verski prijelaz. On je ratni zločinac. A povodom izjave Edite Tahiri da će Srbija morati da mijenja ustavnu preambulu kada je riječ o Kosovu, ministar Dačić je poručio da Srbija neće mijenjati poziciju o Kosovu i Metohiji. Srbija apsolutno neće mijenjati svoju poziciju kada je riječ o Kosovu i Metohiji. Uopšte nije bitna ni ustav, ni preambula. Ovdje je riječ o tome da mi ne priznajemo jednostrani akt secesije. To ne može da bude priznato zato što će biti mogu silom da nam nametnu takvo tumačenje, ne nama, nego svetu. Ali čisto tako morate da odgovore na druge primere koji će se u svetu dešavati i koji se već dešavaju. Pa kad nevolja zakuca na njihova vrata, onda će da se sete međunarodnog prava. Mi ne želimo i ne dozvoljavamo da to bude moguće na primjeru Srbije. I neko sada govori o tome da li je to sada realna situacija na terenu. Slušajte,
Da li je realna situacija na terenu bila pre 40 godina da će Kosovo biti, da će biti proglasiti jednostranu nezavisnost? Mi ne smemo da odustanemo od toga. Zato nam je preduslov da Srbi ostanu da žive na Kosovo i Metohiji. Prema tome, Edita Tahiri može da priča za albansku javnost šta hoće. Ja sam više puta govorio da kosovski političari pregovore u Briselu smatraju samo kao pozorište za promociju njihove nezavisnosti. Mi želimo konstruktivan odnos, dijalog, ali Srbiju svakako niko neće ucenjivati i neće nam nametati, niti ćemo to prihvatiti, da mi moramo sada da se opredeljujemo ili da izgubimo Kosovo, odnosno da potpišemo nezavisnost Kosova, da uđemo u Evropsku uniju, ili sada da se opredelimo za Evropsku uniju, a da budemo protiv Rusije. Takvi dileme apsolutno ne postoje. Proslavu hramovne slave na ruševinama manastira Binča u podnožju sela Buzovik u opštini Kosovska Vitina danas je obezbeđivalo 20 pripadnika kosovske policije. Proslava je protekla mirno i bez incidenata, za razliku od prošle subote, kada je na Srbe koji su čistili portu porušenog manastira otvorena vatra iz automatskog oružja. Hramovnoj slavi prisustvovala je stotinak mještana Binče, gosti iz svih krajeva Kosovskog Pomoravlja i građana od kojih su neki još 70. godina napustili svoj zavičaj. Profesor Prištinskog univerziteta sa privremenim sjedištem u Kosovskoj Mitrovici, profesor Nenad Kojić, kaže da mještani nemaju namjeru da napuštaju svoje ognjišta. Ako su nam porušili svetinje, ne mogu da nam unište vjeru i nadu, kazao je profesor Kojić. Manastir Binča kod Buzovika je jedna od najstarijih srpskih bogomolja iz 14. vijeka, a potpuno je uništen i jula 99. godine poslije dolaska međunarodnih snaga na Kosovo i Metohiji. Direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Marko Đurić je izjavio da smatra da je neophodan pritisak Brisela na Prištinu kako bi počelo da ispunjava dogovor o formiranju zajednice srpskih opština, budući da je prošlo godinu dana od postizanja tog dogovora. Đurić je rekao da je Srbija svoj dio obaveza po tom pitanju sasvim sigurno izvršila. Politički sporazumi ne mogu da budu plod naknadne mašte. To što govore o ukidanju naših institucija, to ne piše ni u jednom papiru koji je usaglašen. Stalno izmišljaju nove ideje umjesto da konačno primjenjuju ono na što su se sami obavezali, rekao je Đurić i dodao da se Srbija čvrsto drži onog što je dogovoreno. Đurić je naveo i da uprkos političkim varnicama koje stalno dolaze iz Prištine, dijalog ima važnu i korisnu ulogu jer dok god se razgovara, tenzije na terenu su manje, a manje su i šanse da ima nasilja. Razgovarat ćemo o primjeni postojećih sporazuma kako da odnosi sa pokrajinskim institucijama u granicama naše generalne politike budu što bolji i smatram da je to u interesu i Srbima i Albancima, bez obzira na razlike u stavovima o statusima, rekao je Đurić, ukazujući na veliku stopu nezaposlenosti na Kosovu i Metohiji. Komentarišući izjavu Tahiri da će Srbija morati da izbaci Kosovo iz ustava pri ulaska u Evropsku uniju, Đurić je rekao da je njegov komentar da bi Priština trebala u pokrajinski ustav da unese što prije Srbiju, jer je to jedini način da bude predstavljena u međunarodnoj zajednici. To, istakao je, neće biti tema dijaloga u Briselu. U Golubcu su danas svečano otvoreni tunel i obilaznica oko Golubačke tvrđave u vrijednosti od 2,3 miliona evra, uz poruku predsjednika srpske vlade Aleksandra Vučića da će ovaj projekat, pored ostalog, pospješiti razvoj i približiti istok Srbije Beogradu. Tunel i obilaznicu otvorili su šef delegacije Evropske unije u Srbiji Michael Davenport i ambasador Austrije u Srbiji Johannes Aigner kao dio projekta revitalizacije Golubačke tvrđave započetog još 2012. godine, koji sa 6,5 miliona evra finansira Evropska unija, sprovodi ADA u saradnji sa Kancelarijom za evropske integracije i Ministarstvom trgovine, turizma i telekomunikacije. Vučić je rekao da veliki dio građana tog kraja živi i radi u Austriji i pozvao ih da se vrate u Srbiju, navodeći da će Srbija pokušati da dobije što više novca od Evropske unije za uređenje Dunava, jer je ta rijeka pripada najvećem broju evropskih naroda. Ovo je za nas velika stvar i ne samo tunel, ne samo obilaznica, ne samo činjenica da visoki kamioni neće morati da ispuštaju gume da bi mogli da prođu kroz tunel,
Ovo je važno za stanovnike Golubca, čitavog Braničevskog kraja, dakle, od Kostolca, Gradišta, Golubca, Donjeg Milanovca i sve do Kladova, zato što nosi ogroman razvojni potencijal i to pokazuje kako i Srbija u budućnosti treba da se ponaša. Mi ćemo pokušati da ovaj sliv južno, odnosno istočno od Beograda posebno tretiramo, dakle sve od Smedereva preko Kostolca do Kladova. Ovde se Golubcem kao možda najlepšom tačkom, pre toga nam je Srebrno jezero i drago mi je i zahvalan sam Evropskoj uniji na podršci koja je pružila opštini Veliko Gradište. Polako ćemo da činimo sve i popravljanjem puteva, rekonstrukcijom puteva u ovom kraju da istok Srbije približimo i Beogradu i Novom Sadu i drugim delovima naše zemlje. A vi, gospodine Aigner, mogli ste malo pre da vidite kako pomenete Beč i Austriju, dobijate aplauze, četvrtina opštine Golubac živi u Beču, da znate, tako da za njih je valcer. Za njih je valcer ko domaće kolo, kako da vam kažem. Vrijednost izgradnje dionice, koja je otvorena u dužini od 760 metara, a koju čine obilaznice i tunel od 150 metara, iznosi 2,3 miliona evra. Automobili su do sada prolazili kroz Golubački grad, a tunel dug 152 metra, širine 12 metara i visine 7 metara, olakšaće saobraćaj u ovom dijelu Đerdapske magistrale. Tunel je izgrađen po evropskim standardima, u njega je uliveno 2.500 kubnih metara betona, a doprinijeće razvoju turizma u ovom dijelu Srbije. Svečanosti su prisustvovali i članovi vlade, ministri Nebojša Stefanović, Rasim Ljajić i Jadranka Joksimović, predstavnici Austrijske razvojne agencije, opštine Golubac i preduzeća Tvrđava Golubački grad. Predsjednik Republike Srpske i lider Saveza nezavisnih socijaldemokrata Milorad Dodik izrazio je spremnost da razgovara sa Bakirom Izetbegovićem o svim otvorenim pitanjima, ali i da je vodeća bošnjačka partija Stranka demokratske akcije počela sa ucjenama. Počeli su da se ponašaju kao da su oni jedina stranka u BiH čije zahtjeve treba slijediti. S mehanizmom koordinacije su pokušali da nas prevare i sve to u zamirovanje Saveza za promjene. A sada mi popravljamo ono što su oni zabrljali, kazao je Dodik. SDA je ta koja smeta svim dobrim inicijativama i kriva je za lošu atmosferu, a ne Savez nezavisnih socijaldemokrata, jer je SDA pokušala da ucjenjuje Republiku Srpsku. To im nećemo dozvoliti i to je naše legitimno pravo, poručuje Milorad Dodik. U Crnoj smo gori. Crnogorski premijer i lider DPS-a Milo Đukanović je poručio prilikom posjete Veranama da će se boriti da njegova stranka pobjedi na izborima u toj opštini. Đukanović je ocijenio da je saradnja sa opštinom Verane dobra. Nadam se da to nikoga više ne čudi. U Crnoj Gori smo došli do jednog novog nivoa političke kulture u kojoj umijemo da odvojimo šta su naše stranačke utakmice, a šta su naše državne odgovornosti. Stranačke utakmice traju dok traju, nakon toga građani kažu kome su poklonili povjerenje. Za odgovorne ljude povjerenje građana je imperativ. Građani u Beranama odlučili su da promijene vlast, a obaveze vlade je da nastavi da sarađuje sa tako demokratski izabranom vlašću, jer je naš zadatak da stvorimo uslove da ljudi u Beranama, ali u svakoj od 23 opštine iz dana u dan kvalitetnije žive, da oni biraju svoju vlast, a da vlada sarađuje sa tom demokratski izabranom vlašću, a ne da se nadgornjavamo kako je to bilo nedavno u Crnoj Gori, na štetu građana, poručuje Đukanović. Smatra da je to sasvim logično i prirodno. Sigurno će se Šćekić na narednim izborima boriti za pobjedu svoje stranke, a ja želim da najavim, borit ću se za pobjedu svoje partije, rekao je Đukanović. Đukanović je danas obišao i rudnik mrkog uglja Berane i radove na novoj sportskoj sali. On je posjetio i fabriku peleta Biotel u Andrijevici. Crnogorski premijer je poručio da ga ne brinu najave iz opozicione trojke, da će biti kriv ako opozicija izađe iz vlade zbog sporenja oko ugovora sa A2A. Đukanović u Beranama na pitanje da li rizikuje da će biti optužen da je izbacio vladu iz opozicije, što je ranije nagovijestio jedan od lidera opozicione trojke Ranko Krivokapić, kazao da pet para ne da za takvu vrstu optužbe. Demokratska Crna Gora je obišla u Podgorici više od 45.000 domaćinstava, podrška u glavnom gradu je 17,9%, saopšteni iz partije Alekse Bečića. Demokratska Crna Gora sprovela izuzetno uspješnu terensku kampanju pod nazivom Pobjede, a ne podjelu u Podgorici,
gdje su članovi mladih demokrata obišli preko 45.000 domaćinstava i zabilježili 17,94% podrške. Nakon kampanje od vrata do vrata, demokrate su održali sjednicu glavnog odbora na kojoj su sumirani rezultati svih dosadašnjih aktivnosti koje su demokrate sprovele na teritoriji Podgorice u susret predstojećim parlamentarnim izborima, navodi se u saopštenju ove stranke. Odbor za politički sistem danas ipak nije održao konsultativno saslušanje u vezi sa predlogom izmjena i dopuna zakona o medijima, jer nije bilo kvoruma. Naime, niko iz DPS-a nije došao na odbor, ali ni većina pozvanih medija. Na sjednicu su u ime vlade bili pozvani ministri pravde i kulture Zoran Pažin i Pavle Goranović. Ispred civilnog sektora pozvani su bili predstavnici Akcije za ljudska prava, Koalicije sa radnjom do cilja, Građanske alijanse i Centra za građansko obrazovanje. Poziv je upućen predstavnicima 4 televizije sa nacionalnom frekvencijom, televiziji Crne Gore, Vijestima, Prvoj i Pinku, kao i predstavnicima 4 dnevne novine, Danu, Vijestima, Pobjedi i Dnevnim novinama. Da sjednici odbora neće prisustvovati iz Pobjede i TV Prva, najavili su ranije čelni ljudi tih medijskih kuća. Viši sud u Podgorici je usvojio sporazum o priznanju krivice zaključen između specijalnog državnog tužilaštva i Dragana Marovića zbog produženog krivičnog djela zloupotreba službenog položaja putem pomaganja kojim je mlađi Marović osuđen na 7 mjeseci zatvora. A Dragan Marović, brat političara Svetozara Marovića, ponovio je Višem sudu u Podgorici da je odgovoran za malverzacije u dvije budvanske afere kojima je stečena korist firmi Gugi Komerce na teret opštine Budva. Dragan, koji je 2007. godine bio sekretar za investicije u opštini Budva, priznao je da je bio član kriminalne grupe koju je organizao njegov brat Svetozar Marović. On je u Višem sudu u Podgorici pred sudijom Borisom Savićem potvrdio da pristaje na kaznu zatvora od 7 mjeseci, koliko je predviđeno razmatranim sporazumom o priznanju krivice. Direktor Zavoda za udžbenike i nastavna sredstva u Crnoj Gori Radiša Šćekić je rekao u razgovoru za dnevne novine da će udžbenici za narednu školsku godinu neznatno biti skuplji od prošlogodišnjih kompleta i da će osnovcima i srednjoškolcima biti dostupni u drugoj polovini avgusta. Distribucija i prodaja udžbenika u Crnoj Gori počeće na vrijeme, a cijene kompleta koje će u knjižarama se naći najkasnije do 22. avgusta bit će neznatno veće od prošlogodišnjih. Višu cijenu su uslovile, kako je objasnio direktor Zavoda za udžbenike i nastavna sredstva Radiša Šćekić, izmjene udžbeničkih kompleta stranog jezika koji će se koristiti u pojedinim razredima osnovne škole, kao i odnos funte i evra. Drop-in centar nevladine organizacije Juventus pružio je u prvoj polovini ove godine usluge za 338 osoba koje injektiraju droge, od kojih je oko 80% inficirano hepatitisom C, saopštila je direktorica programa smanjenja štete u toj nevladinoj organizaciji Tijena Žegura. Ona je u intervju za PR centar povodom Svjetskog dana borbe protiv hepatitisa 28. jula kazala da se u Crnoj Gori ne raspolaže konkretnim podacima o broju inficiranih hepatitisom C. Dodala je da je liječenje oboljelih od hepatitisa u Crnoj Gori još uvijek besplatno, pojašnjavajući da cijena liječenja zavisi od genotipa virusa kojim je osoba zaražena i da li će da prima terapiju 24 ili 48 injekcija. Ona je poručila mladim ljudima da prilikom piercinga i tetoviranja obrate pažnju da li je pribor u salonima koji se koriste za te svrhe sterilan. Državni sekretar u Ministarstvu za rad, zapošljavanje, boračke i socijalna pitanja u Vladi Republike Srbije Nenad Ivanišević je rekao da 124 migranta trenutno štrajkuje na prelazu Horgoš, dodajući da su kapije Evropske unije vjerovatno za njih zatvorene, ali da kapije Srbije nisu zatvorene ni za koga. Ivanišević je novinarima rekao da ti ljudi nemaju nikakvu šansu da dobiju azil u Mađarskoj i da im je to jasno rečeno. Oni će posle određenog vremena morati ili da podnesu zahtev za azil u Srbiji, ili da se odluče na povratak u zemlju iz koje su došli. Dakle, nama je jako žao što ti ljudi štrajkuju, ljudi iz komesarijata, da su tamo ljudi iz Ministarstva unutrašnjih poslova, ljudi iz radne grupe koja se bavi migracijama i svakodnevno tome. Mi smo juče imali sastanak u Subotici. On je istakao da su kapije Evropske unije vjerovatno zatvorene za njih, a da kapija Srbije nije zatvorena ni za koga ko želi da dođe u Srbiju i zatraži azil. Kapija Evropske unije je vjerovatno zatvorena za njih. Kapija Srbije nije zatvorena ni za ko želi da dođe u Srbiju i da zatraži azil. I to je ono o čemu ćemo mi sa tom grupom razgovarati. Savjetnik mađarskog premijera je jasno rekao da Mađarska neće otvoriti kapije i da neće popustiti pred pritiskom tih ljudi. Dakle, oni će morati posle određenog vremena jasno da izdefinišu svoje zahteve, da traže azil u Srbiji. Ukoliko žele azil u Srbiji, imat će pravo da ga traže.
da uđu u azilnu proceduru, da budu smešteni u azilne centre. Srbija će kao i do sada o svakome ko se nađe na njenoj teritoriji brinuti. Ivan Nišević je naglasio da je ponosan kako Srbija brine o svim tim ljudima. Australijski premijer Malcolm Turnbull naložio je istragu o zlostavljanju maloljetnika u jednom kazneno-popravnom domu nakon što je objavljen video snimak na kom se vide scene torture koje, kako navode agencije, podsjećaju na one iz Guantanama gdje su pritvoreni osumnjičeni za terorizam. Snimci sigurnosnih kamera u tom centru koje je juče objavila televizija ABC pokazuju kako čuvari maltretiraju tinejdžere aboriđanskog porijekla, bacaju im suzavac, skidaju gole i vezuju za stolice. Ispostavilo se da su neki dječaci ostavljeni jednoj ćeli dvije nedelje bez vode i dnevne svjetlosti. Kao svi Australijanci, ja sam duboko šokiran i potresen slikama zlostavljanja djece, rekao je Turnbull, prenosi Reuters. Rekao je da će Kraljevska komisija ispitati slučaj i predložio da se njime bave institucije u Australiji. Grupe za zaštitu ljudskih prava tvrde da su zvaničnici ignorisali dokaze o zlostavljanju u sistemu godinama. Snimak je zabilježen u Darwinu, glavnom gradu Sjeverne teritorije, između 2010. i 2015. godine, a lokalni zvaničnici negiraju da su ga ikada ranije vidjeli. Dvojica napadača koje je likvidirala policija poslije talačke krize deklasirali su se kao pripadnici Islamske države. Kazuje predsjednik Francuske, prenosi AFP. Napadači su nožem prerezali vrat svešteniku, a jedan talac je zadobio ozbiljne povrede. Muškarci naoružani noževima uzeli su kao taoce sveštenika dvije časne sestre i dva vjernika u crkvi u Normandiji na sjeveru Francuske, piše Figaro. Kako navodi taj list, jedna časna sestra uspjela da pobjegne i da digne uzbunu. Francuski mediji prenose da u toku incidenta nekoliko ljudi povrijeđeno. Na lice mjesta stigao je francuski predsjednik François Hollande, koji je napad ocijenio terorističkim i rekao da su dvojice napadača rekli da su pripadnici Islamske države. Francuski premijer Manuel Valls izjavio da je užasno zbog, kako je rekao, varvarskog napada na crkvu. Cijela Francuska i svi katolici su povrijeđeni. Držat ćemo se zajedno, napisao je Valls na svom nalogu na Twitteru. I papa Franje užasnut zbog varvarskog ubistva sveštenika u toku talačke krize, izjavio je portparol Vatikana Federico Lombardi. Evropski komesar za susjedsku politiku i proširenje Johannes Hahn je ocijenio da i pored aktualnog teškog stanja u Turskoj ne treba donositi ishitrene odluke, dodajući da nakon izvještaja o napretku na jesen treba da se donesu i odluke o posljedicama. Istovremeno smatra da obustava isplate za sporazum o izbjeglicama između Europske unije i Turske ili će pomoći u pristupnom procesu, da to ne bi bilo preporučljivo. A turski predsjednik Recep Tayyip Erdogan izjavio da će Ankara ispuniti obećanje i sporazum o migrantima s Europskom unijom, ali je naveo da je Unija ta koja se ne drži dogovora. Evropski komesar za susjedsku politiku i proširenje Johannes Hahn je naglasio da bi smrtna kazna bila nokaut kriterijum za pristupne pregovore sa Turskom. Hahn je kazao da se ne smije ignorisati razgrađivanje vladavine prava, te dodao da trenutno postoji niz najava. On dodaje da smatra dobrim što OEPS želi da posmatra suđenja protiv osumnjičenih za pokušaj puča, te je naglasio da bi bio dobar signal ako bi na to pristala Turska. Istovremeno smatra da obustava isplate za sporazum o izbjeglicama između Evropske unije i Turske ili pomoći u pristupnom procesu ne bi bilo preporučljivo. Mi kao Evropska unija imamo naše postupke u pristupnom procesu kojih se moramo pridržavati, poručio je Hahn. On je podvukao da bi ishitrene evropske odluke protiv autoritarnog turskog predsjednika Recepa Tayyipa Erdogana podiglo izbjeglice i turske nevladine organizacije. Hahn je istakao da Turska nije samo Erdogan, već da je čini 80 miliona ljudi od kojih mnogi imaju nadu u Evropsku uniju. Turski predsjednik Recep Tayyip Erdogan izjavio je da će Ankara ispuniti obećanja iz sporazuma o migrantima sa Evropskom unijom, ali je naveo da je Unija ta koja se ne drži dogovora. Erdogan je međutim postavio pitanje Evropskoj uniji da li se pridržava svojih obećanja. Evropska unija, kako tvrdi, nije pružila Turskoj dovoljnu pomoć. Nažalost, Zapad do sad nije bio iskren, zaključio je Erdogan. Evropski komesar za susjedsku politiku i proširenje Johannes Hahn rekao je i to što se tiče istupanja Velike Britanije iz Evropske unije, da je moguće dobro rješenje za obje strane ako budu vođeni fair i teški pregovori. Prema njegovim riječima, Britanci bi mogli računati na ostatak u zajedničkom tržištu ako i dalje budu zadržali slobodu kretanja građana Evropskom unijom. Međutim, kako smatra, najprije vlada u Londonu mora biti svjesna šta uopšte želi.
Američki državni sekretar John Kerry ocijenio je da je sa Rusijom postignut napredak o mogućoj vojnoj saradnji kojom bi moglo da se ojača poljuljeno povjerenje u Siriji, uprkos velikim sumnjama američkih vojnih i obavještajnih zvaničnika. Kerry je nakon sastanka sa šefom ruske diplomatije Sergejem Lavrovim na marginama sastanka nacija Jugoistočne Azije u Laosu izrazio nadu da će početkom avgusta biti objavljeni detalji američkog plana o bližoj vojnoj saradnji i podjeli obaveštenih podataka sa Rusijom o Siriji. Predlogom se predviđa podjela obaveštenih podataka Vašingtona i Moskve u cilju koordinisanja vazdušnih napada protiv Al-Nusra fronta, ogranka Al-Kaide i onemogućavanja sirijskim vazdušnim snagama da napadaju pripadnike umjerenih pobunjenika, prenio je Reuters. Kerry je branio taj predlog uprkos velikim sumnjama koje su izrazili visoki američki vojni i obavešteni zvaničnici, među kojima su i ministar odbrane Sjedinjenih američkih država Ash Carter i komandant Združenog komiteta načelnika štabova oruženih snaga Sjedinjenih američkih država general Joseph Dunford oko saradnje sa Rusijom. Thanks everybody. Vrijeme u Crnoj Gori s jutrem. Meteorolozi su najavili pretežno sunčano vrijeme uz umjeran razvoj oblačnosti. Na sjeveru toku jutra ponegdje magla, a poslije podne lokalno je moguće i kratkotrajna nestabilnost. Vjetar će biti slab do umjeren uglavnom istočnih smjerava. Jutarnja temperatura će se kretati od 11 do 23, dnevna od 23 do 35 stepeni. U Podgorici s jutra pretežno sunčano. Jutarnja temperatura u glavnom gradu Crne Gore oko 23, maksimalna dnevna do 35 stepeni. Ovo su bile novosti Srpske televizije. Zahvaljujemo na pažnji i ne mijenjajte kanal.